U budžetu za 2023. godinu predviđeni su ukupni prihodi u iznosu od 5 milijardi 64 miliona dinara, a rashodi u visini od 5 milijardi 559 miliona dinara. Rečeno je na današnjoj sednici Gradskog veća, gde je prva tačka bila razmatranje budžeta grada za narednu godinu. Iznos od 495 miliona dinara na prihodnoj strani predstavlja suficit iz prethodnih godina. S obzirom da očekujemo da će završni račun budžeta grada Kraljeva za 2022. godinu pokazati znatno veći suficit od predviđenog, mi ćemo nakon usvajanja završnog računa budžeta grada Kraljeva usvojiti rebalans budžeta za 2023. godinu, kojim će sigurno 400, a možda i 500 miliona dinara više biti predviđeno za kapitalne investicije u gradu Kraljevu, na prigradskom i seoskom području. Treba reći da kada posmatramo prihodnu stranu budžeta grada Kraljeva, najveći deo prihoda tiče se poreza koji su ostvareni na teritoriji grada Kraljeva. 3/4 ukupnog prihoda čine poreski prihode, među njima najveći su prihodi na porez, dobiti i kapitalne dobitke. Na sednici Gradskog veća bilo je reče da se godišnja stipendija za kraljevačke studente uveća sa 100 na 200 hiljada dinara. Sada smo doneli odluku da stipendija grada Kraljeva iznosi 20.000 dinara mesečno, pri čemu naše studente ničim ne uslovljavamo, već je neophodno da oni imaju dobre ocene, da imaju visok prosek i da redovno upisuju godine. Pored toga, mi smo na današnjoj sednici Gradskog veća izmenili odluku o stipendiranju studenata tako što smo dali potpuno drugačije uslove za studente sa hendikepom. Dakle, neće biti važno ni da oni imaju prosek preko 8,5, dovoljno je da u prethodnoj godini ostvare 36 SPB bodova od 60 koliko možete ostvariti u jednoj godini i da redovno godinu za godinom upisuju, ali u slučaju da kada iz zdravstvenih razloga nisu mogli da upišu narednu godinu i za to imaju odgovarajuću dokumentaciju, mi ćemo njihovu prijavu prihvatiti. Veliki deo budžeta grada ide preko programa uređivanja građevinskog zemljišta, a u 2023. godini prema instrukcijama Odeljenja za financije i gradonačelnika treba da se fokusiraju na planiranje radova za prvih 6 meseci, jer će se rebalans budžeta očekivati već u julu mesecu, istakla je direktorka ovog preduzeća. Moram da priznam da je na insistiranje da takozvano realno planiranje uzmemo u obzir i jeste, tako da visina sredstava koja je planirana preko programa uređivanja građanskog zemljišta jeste 1.706.100.000 i to tako što iz prihoda budžeta je planirano 1.699.600.000, a iz transfera između korisnika na istom nivou 6.500.000, to podrazumeva izradu projektno-tehničke dokumentacije za dijagnostički centar i ovo su sredstva koje pristižu iz Raške i iz Vrnjačke banje. Naš grad Kraljevo je opredelio takođe 6.500.000, tako da je ta dokumentacija negde pri kraju. Mi smo ušli u završnu fazu i negde oko februara, marta očekujemo, da kažem, završetak te projektno-tehničke dokumentacije i završetak izrade projekta za izvođenje, koji će nam samim tim i kazati raspoređena sredstva kolika će biti potrebna za realizaciju samog dijagnostičkog centra kao prve faze i iza toga ćemo naravno aplicirati i po obećanjima koje su nam data se pojaviti za finansiranje za izgradnju samog dijagnostičkog centra. Kada sam već kod dijagnostičkog, odnosno zdravstvenog centra Studenica, ovdje kroz program uređivanja građanskog zemljišta vidjet ćete i deo koji se odnosi na drugu izmenu centra grada Kraljeva isključivo za taj, da kažemo, kompleks zdravstvenog centra Studenica, kao i deo eksproprijacije koje se odnosi na eksproprijaciju duž ulica Vojvode Putnika i neposredno na ulazu u sam zdravstveni centar Studenica. To su postupci koji uvek traju, da kažemo, mi imamo osnovu, imamo važeća planska dokumenta, tačnije plan detaljne regulacije centra grada Kraljeva i imamo osnovu za rad. Na dnevnom redu 112. sednice Gradskog veća našlo se 26 tačaka, a pored razmatranja budžeta grada, većina tačaka odnosila se na razmatranje programa poslovanja javnih preduzeća za 2023. godinu.